kako radim. Se rodio isto na verski praznik, kao što će i danas biti u Kopanu, isto na verski praznik, rođenje na Mladence 22. marta 1945. godine u Ražugancu. Diplomirao je na medicinskom fakultetu, to je neke biografije njegovog rada u Nišu 1970. godine. Zaposlenje prvo u Skupštini opštine Bor, to mu stoji u biografiji, 70-71. U Domu zdravlja Boljevac, 71. do 73. Medicinski centar Zaječar, od 73. do 88. Posle toga je Zavod za rehabilitaciju Ganzigrad, u Ganzigradskoj banji, od 1. marta 1988. godine. Položio stručni ispit za lekare 74. godine, položio specijalistički ispit interne medicine 79. godine, odbrano je magistarski rad na Medicinskom fakultetu u Beogradu, čime je stekao titulu magistra medicinskih nauka iz oblasti kardiologije. Imenovan je za VD direktora zavoda 4. oktobra 1989. godine na predlog tada Radničkog saveta VD direktora. 1991. godine je imenovan za direktora zavoda od proširenog radničkog saveta. Da bi od 1993. godine Skupština opština Zaječar ga imenovala za direktora, a 1998. godine Ministarstvo zdravlja je imenovalo doktora za direktora. I sami vidite, znači da je zvanično od 1989. do 2001. obavljao funkciju ovaj direktora ove ustanove. Pre svega, doktor Radin je svojim radom ovde i penziju dočekao, ipak bio ne samo kao direktor i rukovodio svoje firme, nego i kao kardiolog, internista, službu i našu ustanovu prezentovao. Tako što znamo od samog početka, i doktor Save je bio internista kardiolog, posle toga i doktor Adam, su razvili tu kardiološku jedinicu, bila je kardiopulmološka jedinica, kada je to Vlada Petrović kao medicine radi pulmon, jednu jaku diagnostiku i svojim radom uglavnom akcent davali edukaciji, usavršavanju i po dijagnostici smo i tada bili u regionu možda jedna od najjačih službi. Kasnije imao je, znači, veliki krug prijatelja, drugova, pored tog hobija kojim se bavio i ribolova i lova i imao je zaista dosta zahvalnih pacijenata da bi posle penzionisanja odavde otvorio privatnu ordinaciju, ali i sami znamo ta privatna ordinacija nije bila nešto materijalno, satisfakcija, nego čisto da bi održao sve svoje te pacijente koji su drugogodišnji njegovi bili, a i ja iz svog saznanja znam da su mnogi koji su nastavili, narušli iz ove ustanove, bez ikakve materijalne nadoknade, jednostavno ove vazbe kod njega za savete ove i za neku pomoć.